Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite Dnevnik. Izdvajamo vijesti i teme koje su obilježile dan. Hitno usvojen zakon o sprječavanju sukoba interesa. U završnici borbe za prelazni rok ka Uniji. Pogodci praćeni zvižducima. Sam naziv, sadržaj i definicija ovog zakona ukazuju da će isti se odnositi, primjenjivati na zvaničnike i nosioce javnih funkcija institucija Bosne i Hercegovine. Mislim da je Milorad Dodik izdjejstvovao ovaj ustupak. Volja za pokrićem ili pak ne? Može li federacija do 1. jula dobiti set fiskalnih zakona praćen povećanjem minimalne plate? Obećanja ima, ne i uslova. Da implementacija softverske fiskalizacije može biti realizirana za 18 mjeseci. Obraćanje američkog predsjednika naciji, kritike Trumpu, obećanja o pomoći Gazi, pitanje prava na pobačaj. Iza cvijeća i poklona, borba. 8. mart u znaku protesta. Aktivistički marš širom Bosne i Hercegovine za ravnopravnost, protiv femicida i nasilja. Nedopustivo da 70% postupaka za nasilje u porodici izriču uslovne kazne, dakle oslobađaju se. U Dnevniku i o uspjehu, pomjeranju granica, koracima u muškom svijetu. Donosimo priču o ženama koje pokazuju da mogu sve. Bosna i Hercegovina ispunila je još jedan uslov na putu ka Evropskoj uniji. U završnici ključnog mjeseca državni parlament usvojio je zakon o sprječavanju sukoba interesa. Osim što smo štrihirali još jednu od obaveza, zakonom se omogućava prevencija sukoba interesa, ali i ograničavaju izabrani zvaničnici. Hitna procedura i hitno usvajanje kroz oba doma. Sjednice tokom dana pratila je naša Hana Porić, koju uključujemo uživo. Hana, dobro veče. Većina očito stabilna. Je li zakon prošao bez većih kritika? Olivera, dobroveče tebi i dobroveče našim gledateljima. Pa kada je riječ o ovim sjednicama usvajanju zakona o sprječavanju sukoba interesa, prethodila je burna rasprava u oba doma državnog parlamenta. Zapravo sjednice i jesu bile u znaku kritika, ali o njima ću nešto kasnije. Prije svega treba objasniti šta je to zapravo danas usvojeno. Dakle, jesmo korak bliže ka Evropskoj uniji, ali ovaj zakon o sprječavanju sukoba interesa ne treba promatrati samo u kontekstu evropskih integracija. Zakonom se smanjuje zapravo utjecaj nositelja javnih funkcija na donošenje odluka unutar institucija, ali i sprječava ostvarivanje bilo koje vrste saradnje koja bi izabranim zvaničnicima omogućila određenu vrstu ispunjavanja ličnih ili stranačkih interesa. Zakon po prvi put propisuje konkretne kazne u odnosu na ovaj postojeći zakon koji apsolutno nije imao adekvatan mehanizam sankcije i vrlo često su kod onih zvaničnika koji su bili u sukobu interesa prolazili izgovori poput onih da nije znao ili znala da je u sukobu interesa, a kazne uopće nisu ni postojale. Zapravo bile su tek simbolične. Ovaj zakon propisuje konkretne kazne, prije svega kada je riječ o novčanim kaznama, one mogu iznositi čak i do 20.000 maraka. Ali ovaj zakon propisuje i mogućnost razrješenja s funkcije. Osim toga, zakon će u mnogome pomoći Bosni i Hercegovini zbog svih onih neslavnih listi korumpiranih država na kojima Bosna i Hercegovina već godinama visoko kotira. Ako pitamo vladajuću koaliciju, ovaj zakon ispunjava sve potrebne standarde i zahtjeve Evropske unije, on je kvalitetan, kako kažu, i ono što vrlo često naglašavaju, da je zakon najrigidniji u regiji. Ali predlažem da poslušamo njihove izjave. Sam naziv, sadržaj i definicija ovog zakona ukazuju da će isti se odnositi, primjenjivati na zvaničnike i nosioce javnih funkcija institucija Bosne i Hercegovine, a ostali nivoji vlasti će provoditi vlastite zakone u skladu sa nadležnostima. Zakon o sprječavanju sukoba interesa sa zakonom o sprječavanju pranja novca koji smo na prethodnoj sjednici donijeli su sasvim sigurno dva zakona koji će u Bosni i Hercegovini povećati transparentnost i doprinijeti u značajnoj mjeri suzbijanju korupcije. HDZ Bosne i Hercegovine je opredijeljen za evropske i euroatlantske integracije i ja ne želim komentirati što misle moje kolege iz drugih političkih stranaka koje komentiraju postojeće zakone
kao da nisu dobri, priželjkujući neke zakone, šteta što nisu na dnevnom redu, govoreći da su za Evropsku uniju i onda naprave zbunjuju mene kao zastupnicu, izaslancu, odnosno izaslancu Domu naroda, a neće li zbuniti naše gledatelje. Ovim zakonom je predviđena depolitizacija Komisije za odlučivanje o sukobu interesa. Ranije je komisija bila sačinjena isključivo od izabranih zvaničnika, odnosno parlamentaraca. Sada će komisiju činiti sedam članova nestranačkog kadra. Prednost pri imenovanju u ovu komisiju imaće pravnici s višegodišnjim iskustvom. A kada je riječ o onim kritikama s početka ove priče, Olivera, ja ću kazati da opozicija, posebno opozicija iz federacije, usaglašena u oba doma, upravo najveće manjkavosti prepoznaje u dijelu odlučivanja Komisije za utvrđivanje sukoba interesa. Oni kažu da zakon jeste u novom tekstu, ali da je suština onog starog zapravo i dalje tu, odnosno da se prilikom odlučivanja u komisiji i dalje ima prostora za zloupotrebu, jer se odluke donose većinom glasova, bar kada je riječ o onim novčanim kaznama, a kada je riječ o onoj ključnoj kazni, a to je razrješenje funkcije. Da bi komisija donijela takvu odluku, ona mora imati konsenzus, a ako nema konsenzus, onda mora imati dvotrećinsku većinu. Znamo da ovakav princip odlučivanja u Bosni i Hercegovini uglavnom ne funkcioniše, stoga opozicija, barem iz federacije, smatra da ovaj zakon neće biti funkcionalan, dok s druge strane u opoziciji iz Republike Srpske su u dilemi da li se ovaj zakon uopće odnosi na sve institucije u Bosni i Hercegovini, odnosno da li se odnosi i na niže nivoe vlasti ili samo na institucije Bosne i Hercegovine, što i jeste bio prvobitni zahtjev predstavnika iz Republike Srpske. U istoj dilemi je i opozicija iz federacije, s tim da opozicija iz federacije smatra da je zakon donešen zapravo samo za institucije Bosne i Hercegovine, a da su od odgovornosti amnestirani svi niži nivoe vlasti. Pa predlažem da poslušamo i njihove izjave. Blokiran uticaj ovoga zakona na sve niže nivoe vlasti. Da budem vrlo konkretan, mislim da je Milorad Dodik izdjejstvovao ovaj ustupak dajući zeleno svjetlo na Vijeću ministara da on prođe. Evo, u tom se naslovu zakona vidi zapravo intencija da se ništa ne dira u odnosu na entitetski zakon u RS-u. Ovdje je ključno pitanje načina donošenja odluka u komisiji, u kojoj je po prvi put zakonski definisano da komisija donosi odluku većinom, znači bez onog glasa koji treba da dođe bar jednog iz federacije ili iz Republike Srpske, što će biti veliko pitanje za vladajući SNSD da objasni u Narodnoj skupštini Republike Srpske i javnosti Republike Srpske da li su to učinili ozbiljan prenos nadležnosti i odrekli se nečega što se zove ustavni mehanizam. Državni parlament je danas na ovim hitnim sjednicama usvojio i prijedlog zakona o državnoj službi u institucijama Bosne i Hercegovine. To je još jedan od zakona s liste reformskih i obaveznih za pristupanje Evropskoj uniji i ovo je na neki način početak reforme javne uprave. Olivera, toliko za ovo uključenje. Hana, hvala ti na ovim informacijama. Iz Sarajeva za drugi dnevnik, Hana Porić. Dakle, još jedan korak ka otvaranju pregovora sa Evropskom unijom je napravljen. U skraćenom paketu 1+3 i dalje ostaje zakon o sudovima o kojem nema saglasnosti. Ako je suditi po izjavama lidera državne koalicije, ostaće kao jedno od pitanja koje za sada ne možemo riješiti. Milorad Dodik, predsjednik SNSD-a, jasno poručuje da od svojih zahtjeva neće odustati. Zalog Evropske unije može i propasti. Jedino gdje možete obezbijeti nezavisnost toga apelacijonog odjeljenja je Republika Srpska, odnosno Banja Luci. Ako je blizu Sarajeva, to je znači utjecaj američke ambasade. Oni imaju tam čovjeka imenom i prezimenom, znam kako se zove, koji svaki dan saslušava tužioce i sudije i nameće šta će onda raditi. To vjerujem da to manje mogu da radi ovdje u Banja Luci ili bi bilo više dostupno javnosti nego što je to u Sarajevu.
Dok iz Vlade Federacije već mjesecima govore da su pri kraju rada na setu fiskalnih zakona, stanovništvo živi sve teže. Umanjenje doprinosa i povećanje minimalne plate ostaje na čekanju jer su na razmatranju i eventualni gubici u budžetu. Najavljeno rješenje – online fiskalizacija, ali i za uspostavu je potrebno vrijeme. Ostaje pitanje kada će sva najavljena olakšanja biti realizirana u praksi. Minimalna plata od 1000 konvertibilnih maraka, iako najavljivana za do kraja prošle godine, prolongirana. Iz Vlade Federacije kažu da je neophodno uvesti set fiskalnih zakona koji podrazumijeva smanjenje doprinosa sa 41,5 na najvjerovatnije 28,5% i izmijeniti zakon o porezu na dohodak. Tada bi uz olakšanja poslodavcima bila omogućena i viša minimalna plata. I ovo što je bilo obećanje na 31.12. je bio, kako bih rekao, u tom svijetu, dobrog nijeta. Sada je plan da set fiskalnih zakona bude usvojen do 1.7. Međutim, zakon još ni u nacrtu, a radna grupa pri kraju posla. Razlog prolongiranja usvajanja je iznalaženje načina za neutralizaciju eventualnih gubitaka u budžetu koji bi nastali smanjenjem doprinosa. Razmatraju se brojna rješenja, ali najizglednije je uvođenje online fiskalizacije. I to je ono što je možda draž, dakle, čitavog ovog napora, kako bih rekao. Dakle, digitalnu fiskalizaciju kojima će se smanjiti siva ekonomija. Ja sam uvjeren da u ovom trenutku 50% prihoda se ne ubire od onoga što građani plate. Prema tome moramo osigurati da punimo fondove kako bi mogli izvršiti onu obavezu koju smo evo na kraju doveli i pripremili kroz zakonska rješenja. Tačno je da bi došlo privremeno do umanjenja prihoda, mada se očekuje da bi u narednom periodu zbog poticaja ekonomiji i to se poništilo, odnosno da bi došlo do većeg zapošljavanja i postepeno rasta prihoda na sadašnji nivo pa i preko njega. Iako struka objašnjava da dugoročnih problema za budžet ne bi bilo, u Vladi Federacije kao najvjerovatnije rješenje najavljuju novi sistem fiskalizacije u saradnji sa BH Telekomom. Ipak konkretnih mjera još nema, a kada zakoni budu usaglašeni i usvojeni, veliki posao u vezi sa implementacijom ostaje na Poreznoj upravi Federacije. Mi nismo ni počeli sa online fiskalizacijom, niti BH Telekom uključen tu priču još uvijek, niti imamo bilo kakvih informacija iz Vlade Federacije, BiH i Ministarstva financija konkretni. Ako bi krenuli s tim do kraja godine, to bi bio neki uspjeh. Porezna uprava iskustveno može reći da implementacija softverske fiskalizacije može biti realizirana za 18 mjeseci, ukoliko se pravovremeno donesu zakonski i podzakonski akti, izvrši nabavka hardvera i softvera i ukoliko se svi učesnici u procesu fiskalizacije mogu prilagoditi novom sistemu. Trenutni hibridni model od 2021. godine predviđa da umjesto ukupnog zbira računa Poreznoj upravi bude dostavljen svaki račun na kraju dana, ali i sadašnji sistem još nije u potpunosti zaživio. Tako je u 2023. godini od aktivnih 100.533 fiskalnih sistema 30.616 slalo fiskalni promet na novi način, a ostatak se planira zamijeniti u narednom periodu, što ne zavisi od porezne uprave. Novi model koji iz vlade i vladajućih stranaka najavljuju predstavljao bi sistem u kojem svaki račun poreznoj upravi bude dostavljen u realnom vremenu, te bi se time smanjile prevare i izbjegavanje poreza. Ali ako je aktuelni sistem još u fazi zaživljavanja, pitanje je kako kvalitetno implementirati novi za koji još nema ni podataka, a vidjeli smo da je potrebno vrijeme. Set fiskalnih zakona, kažu, skoro spreman, ali čeka se konkretna neutralizacija eventualnih gubitaka. Tako na čekanju, izgledno i do 2026. godine, ostaju sva najavljena olakšanja i radnicima i poslodavcima. Rekordi za obaranje. Rastu zaduženja Vlade Republike Srpske već treći put ove godine. Iznosi su više milijonski. Banjalučka berza imala je tokom prošle godine promet veći od 1 milijarde maraka, ali najveći dio, čak 890 miliona maraka, bilo je zaduženje entitetske vlasti. Rast kamatnih stopa u posljednjih nekoliko mjeseci, upozoravaju ekonomisti, ukazuje na probleme sa punjenjem budžeta. Kasa entitetska, ali rupe pune u konačnici građani. Trend zaduživanja putem berze, prodajom obveznice i trezorskih zapisa nastavljen je i ove godine. Ipak u Ministarstvu financija Republike Srpske na sve češće prozivke prije nekoliko dana su reagovali saopštenjem u kojem navode da odgovorno upravljaju javnim financijama i dugom.
Republika Srpska je od početka godine do danas više duga otplatila nego što se zadužila. Od početka godine primici od zaduženja iznose 91,1 milion, dok servis duga zaključno sa krajem februara iznose i 167 miliona maraka. A nedavno je održana i nova 66. emisija obveznica u vrijednosti 40 miliona maraka sa kamatnom stopom od 6% i rokom otplate 5 godina. Za ekonomiste jasan znak da privreda ne može sama da ostvari budžetski prihod. Najlakše se zaduživati i time sanirati trenutne posljedice nedostatka novaca, ali s druge strane to definitivno nije dobro jer to zaduživanje nije produktivno. Znate, zadužuju se, kažu, i velike zemlje kao što je Nemačka i Japan, ali one primarno stimulišu proizvodnju i novo zapošljavanje i stvaranje nove vrednosti. U protekle dvije godine došlo i do rasta kamatnih stopa, pa su zaduženje na ovaj način sve skuplja. Planirano je zaduženje na inostranom tržištu od skoro 950 miliona. Ono što se ne spominje za sve ovo vrijeme je da se treba dati 500 miliona garancija, što više nije dug i nije zaduženje od 900 miliona, već to raste na nekih milijardu i po. Plašim se da nikad kasa nije bila praznija i da će oni jako teško da popune rupe. Na zaduživanja su u proteklom periodu upozoravali predstavnici opozicije. Napominju da ako ovakva situacija bude nastavljena, sa rebalansom budžeta moglo bi da dođe i do promjene plana zaduživanja i po mnogo većim kamatnim stopama. Da kamatne stope po kojima se zadužujemo su sve veće i veće, pa smo u odluci o zaduživanju imali prilike da vidimo koje su to kamatne stope koje iznose znači Euribor plus marža, fiksna marža od 7,5% i 4,5% do 5%. Dakle, mi vidimo da je moguće, zavisno od Euribora, da kamate po kojima se budemo zaduživali u 2024. godini premaše i 10%. Orašanin napominje da su izjave predstavnika vlasti po kojima je javni dug prema posljednjim zvaničnim podacima 32,7% bruto domaćeg proizvoda samo igra statistike i brojki gdje na povećanje BDP-a utiču i svakodnevna poskupljenja, a da se bez obzira na taj parametar skoro svakodnevno povećava iznos duga. Nemilosrdni napadi izraelske vojske na pojas Gaze ne prestaju, dok se broj palestinskih žrtava povećava. Teška je i zdravstveno-humanitarna situacija u kojoj se nalaze Palestinci suočeni sa bolestima i glađu. Imajući u vidu da izraelske snage blokiraju dopremu pomoći kopnenim putem, brojne zemlje u posljednje vrijeme dostavljaju je ispuštajući pakete iz aviona. Ne uvijek bez žrtava. 5 osoba je poginulo, a više je povrijeđeno nakon što su paketi pali na grupu ljudi koji su čekali da pokupe pomoć. Mogli bi se stanovnici pojasa Gaze nadati skoroj pomoći morskim putem. Aktiviranje pomorskog koridora najavila je predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen na Kipru. Ključni izazov je da pomoć stigne do ljudi u Gazi. Znamo za teškoće koje postoje na kopnenim granicama. Zato Kipar, Evropska komisija, Ujedinjeni Arapski Emirati i Sjedinjene Države, naravno uz podršku drugih ključnih partnera, objavljuju namjeru otvaranja pomorskog koridora za dostavu humanitarne pomoći putem mora. Nadamo se već ovog vikenda. Prva pilot operacija počinje već danas. Američki predsjednik Joe Biden proglasio je demokratiju ugroženom, te nazvao neprihvatljivim stav bivšeg predsjednika Donalda Trumpa o NATO-u u govoru o stanju nacije osmišljenom da suprotstavi njegovu viziju Amerike i svijeta onoj koju podržava njegov prethodnik i najvjerovatniji protivnik na predsjedničkim izborima u novembru. Mr. Speaker, the President of the United States. 68 minuta dug govor održao je sinoć američki predsjednik Joe Biden i odmah na početku se, kao što je i običaj, našalio, ali na svoj račun. Dobro veče. Da sam pametan, sada bih otišao u kući. Kući nije otišao, vrlo pametno je iskoristio govornicu da održi svoj vjerovatno najgledaniji predizborni govor upakovan u onaj o stanju nacije. I bio je sve samo neuspavani Joe, kako ga bivši američki predsjednik Donald Trump zove. U nesvakidašnjem obraćanju u Kongresu, borbeno i bez dlake na jeziku, Biden je oštro kritikovao svog prethodnika, ali i republikance. Moj prethodnik, ali i neki ovdje od vas žele da zakopaju istinu o 6. januaru. Neću to uraditi. Ovo je trenutak da se kaže istina i da se zakopaju laži. Evo istine. Ne možete voljeti svoju zemlju samo kada pobjeđujete. Biden je istakao prijetnje demokratije koje predstavlja Trump ukoliko se vrati u ovalni ured. Kao što se mogli očekivati, Biden ime svog izglednog protivnika na novembarskim izborima nije ni u jednom trenutku izgovorio, ali ga je čak 13 puta nazvao svojim prethodnikom.
U više navrata se osvrtao na Trumpove stavove kritikujući ih, posebno komentare poput poziva ruskom predsjedniku da napadne zemlje NATO-a koje ne budu dovoljno izdvajale za odbranu. Sada moj prethodnik, bivši republikanski predsjednik, kaže Putinu, citiram, uradi šta god želiš. Bivši američki predsjednik je to rekao, klanjajući se ruskom vođi. Mislim da je to nečuveno, opasno i neprihvatljivo. U britkom govoru namijenjenom da otkloni sumnje u njegovu sposobnost da obavlja predsjedničku dužnost, 81-godišnji Biden je ponovo zatražio od kongresa da podrži Ukrajinu. Kritizirao republikance zbog njihove politike o granici i migrantima te pobačaju. A onda pomenuo i Gazu, veliki problem njegove kampanje za reizbor. Večeras naređujem američkoj vojsci da vodi hitnu misiju uspostavljanja privremenog pristaništa u Sredozemnom moru na obali Gaze, koje može primiti velike isporuke koje nose hranu, vodu, lijekove i privremeni smještaj. Nijedan američki vojnik neće biti na terenu. Na Trumpov odgovor se nije dugo čekalo. Joe Biden bježi od svojih rezultata i laže kao lud kako bi pokušao pobjeći od odgovornosti za užasno uništenje koje su on i njegova stranka kreirali sve dok nastavljaju sa politikama koje uzrokuju ovaj užas. Trump je Bidenovo obraćanje nazvao sramotom za Ameriku, te ocijenio da mu je govor bio ljutit i polarizirajući. Nove optužbe u sigurnosnom sektoru. Ponovo problem nadležnosti. Naime, Nenad Nešić, državni ministar sigurnosti, odgovorio je na optužbe Rame Isaka, federalnog ministra unutrašnjih poslova, a u vezi sa kontakt tačkom Europola, za koju Isak tvrdi da se koristi nezakonito. Nešić poručuje, federalni MUP blokira uspješnu priču i krši pravila. Za 12. mart zakazan je sastanak svih koji imaju predstavnike u nacionalnoj zajedničkoj kontakt tački, a kako bi prestale manipulacije javnošću i na pravoj adresi se riješili problemi, navodi Nešić. Zašto je federalni MUP to uradio, pitanje je za njih. No nemaju pravo da blokiraju jednu ovako uspješnu stvar koja je već dala rezultate u radu, što je vidljivo iz godišnjeg izvještaja o radu nacionalne zajedničke kontakt tačke, koji mi je dostavljen skladu sa pravilnikom o radu NZKT i koji ću prezentovati na sjednici Savjeta ministara u narednom periodu. Ramo Isak se poziva na princip rada da NZKT kao i predsjedništvo Bosne i Hercegovine funkcioniše po principu konsenzusa, a upravo je njegov predstavnik prekršio to pravilo i pismo u kojem iznosi lične stavove proslijedio na neke adrese bez saglasnosti ostala dva koordinatora. Iz suda Bosne i Hercegovine oglasili su se u vezi sa eventualnim pomilovanjem Fadila Novalića, bivšeg federalnog premijera osuđenog u aferi respiratori na 4 godine zatvora. Navode, Ministarstvu pravde dostavljeno je mišljenje ove institucije u vezi sa Novalićevom molbom za pomilovanje i ono glasi da mu se ne treba udovoljiti. Podsjećamo, sud Bosne i Hercegovine je prije nekoliko dana odbio molbu njegovih advokata za odgodu izvršenja kazne zatvora. Pucnjava u Sarajevu. Ženska osoba zadobila je tjelesne povrede nakon što je 30-godišnji muškarac u centru grada upotrijebio vatreno oružje. Povrijeđena žena je prebačena na KCUS, a muškarac je uhapšen. Tužilac kantonalnog tužilaštva je obaviješten o ovom događaju, a više informacija o okolnostima ovog događaja bit će poznato nakon okončanja uviđaja. Međunarodni dan žena širom naše zemlje obilježen je protestima. Žene u BH društvu nisu sigurne niti ravnopravne, a to najbolje govori činjenica da je samo tokom prošle godine ubijeno njih 10. Femicid je u porastu, a sve više žena izloženo je i mnogim vidovima nasilja, podsjetile su aktivistinje. Iza osmomartovskog cvijeća kriju se nasilje, strah i ubistva, a još više zabrinjava i izostanak reakcije nadležnih. Jasna poruka iz svih BH gradova, naročito onog u kojem svjedočimo najčešćim i najbrutalnijim vidovima femicida. Tuzlanke traže sistemska rješenja. Ako je nama rješenje da ministar kaže sigurna kuća, onda hajmo umjesto svake trafike da postavimo sigurnu kuću, jer mi toliko imamo nasilnika, mi toliko imamo kriminala. Nažalost, ništa još nismo postigli, pa evo, nadamo se da ćemo ovim protestima i ovim našim dizanjem glasova uraditi nešto, pomoći nešto, da nemamo više Nizama, da nemamo više Amri. Pod sloganom Ja, ti, mi, ujedinjene, protiv diskriminacije, nasilja, rata i siromaštva okupili su se žene i u glavnom gradu naše zemlje. Nama je
krucijalno da Bosna i Hercegovina, pogotovo federacija, dobije zakon, krivični zakon, zakon o zaštiti nasilja u porodici, da se uključi komponenta femicida, to je nešto, ali vjerujte, nemamo javno povratnu informaciju šta se dešava. I uglavnom smo svi iz generacije u generaciju odrastali uz izreku šutnja je zlato. Šutnja nije zlato, šutnja je čir na želcu, nemir u duši, šutnja je karcinom koji se proradi u bilo kojem dobu vašeg života. Žene su ljute, žene više neće da šute, poruka je sa ovogodišnjeg Banjalučkog 8-martovskog marša. Poražavajući su i podaci da samo trećina prijavljenih slučaja nasilja u porodici završi ih na sudu. Da je nedopustivo da 70% postupaka za nasilje u porodici izriču uslovne kazne, dakle oslobađaju se. Njegovanje nasilja na ženom, nasilja u porodici, nasilja koji gledaju i slušaju djeca, apsolutno ne smijemo u našem društvu nazivati tradicionalnom vrijednošću. I dok su aktivisti ujedinjeni, nosioci vlasti i dalje nedovoljno mare za konkretna zakonska rješenja. Ostaje pitanje koliko ćemo još tragičnih priča o nasilju nad ženama čuti do narednog 8. marta. Uvođenje narukvica sa GPS lokatorom za počinioce nasilja u porodici inicijativa je koju provodi Fondacija Boris Divković u 4 zemlje Zapadnog Balkana, Bosni i Hercegovini, Srbiji, Crnoj Gori i Sjevernoj Makedoniji. Narukvicu su razvili studenti i inženjeri iz Inženjerske komore u Bosni i Hercegovini, a koristit će se u svim zemljama Zapadnog Balkana. Istovremeno se radi na uvođenju elektronske narukvice za počinioce krivičnih dijela nasilja u porodici u Krivični zakon Bosne i Hercegovine. Suština ove inicijative jeste uvođenje narukvica sa GPS-om koje bi pratile kretanje počinioca nasilja i o tome obavještavale žrtvu nasilja kao i Ministarstvo unutrašnjih poslova koje je nadležno za taj slučaj. U sarajevskom naselju otkrivena je spomen ploča Azri Spahić i Almi Suljić, djevojkama koje je u maju prošle godine automobilom usmrtio Armin Berberović. Porodice ubijenih poručuju da obilježje nije tu da bi ih podsjećalo na njihovu tragediju, već kao opomena svima da ne voze preko ograničenja, da mijenjamo sistem, društvo i navike. Podsjećamo, od ubistva do danas promjena u sistemu nema. Da budemo svjesni svih nas učesnika u saobraćaju, da ne sjedamo pijani, drogirani i da ne vozimo preko ograničenja brzine, da se ne bi ovakve stvari više nikom dešavale. Uznemiravanje na radnom mjestu i mobing i dalje su svojevrsna tabu tema. No, ako se o tome ne priča, ne znači da se i ne dešava. Sistem štiti po zakonu, ne i u praksi. Zakonski ne moraju, ali žrtve u najvećem broju primorane su dokazivati da su bile izložene mobingu. A kada i uspiju, u velikom broju zakaže pravosuđe. Kazne blage ili nepostojeće. Stoga i ne čudi da veliki broj žrtava i danas živi po principu šuti i trpi. Emina Kopić iz Teslića zbog mobinga i uznemiravanja na radnom mjestu morala je napustiti posao u jednoj osnovnoj školi. Nije zatražila pravnu satisfakciju, a ni sindikat je nije zaštitio. Svi su se, kaže, pretvarali da ništa ne znaju, zbog čega i danas, kao i većina žrtava mobinga, nije spremna da govori. Vjerujte, s punim pravom ne žele da javno progovore, jer znaju šta poslije toga slijedi. Iza ove njene prijave slijedi mobing, slijedi otkaz sa posla. Zabrinjava činjenica da je mobing uz realni sektor prisutan i u institucijama vlasti. U zgradi vlade Republike Srpske jedna se najavila mlada djevojka koja nije mogla podnijeti više to ucjenu i uznemiravanje. Pomoći nema, a sindikati nerijetko staju na stranu poslodavca, odnosno počinioca mobinga, zbog čega gubi kredibilitet i povjerenje. Ljudi očekuju da misle da mi ne smijemo prijaviti nasilje. Znači, ja moram raditi po proceduri. Onaj ko se meni objavi da ide na mobing, ja moram da ispitam tu situaciju, da vidim šta se dešava, do koga dešava i ukoliko ja kao predsjednik sindikata ne mogu riješiti situaciju, ja sam dužan da se obratim svom pravnom timu. Advokat Mustafa Alić, koji je prvi u federaciji u korist žrtve mobinga dobio sudski spor, smatra kako se iz niza razloga pravni zastupnici ne žele baviti mobingom. Zato što i potencijalni svjedoci i svi drugi koji trebaju biti uključeni u taj postupak sa teškom voljom ulaze u te postupke, daju iskaze, odnosno bojeći se za svoju buduću dobrobit.
Struka upozorava da sudovi, ali i pravni zastupnici još nisu u potpunosti spremni za slučajeve ove vrste. Istovremeno, žrtvama dokazivanje mobinga otežavaju i birokratske procedure. Posebno da obrati pažnju na rokove prijavljivanja. Propuštanjem postupka rokova znači gubi se pravo na ostvarivanje prava na zaštitu. Slijedeći pravnu stečevinu Evropske unije i domaći zakoni su teret dokazivanja sa žrtve prenijeli na potencijalnog počinioca mobinga. Mi znamo da je mobing u biti skriven, da se on uvijek dešava iza zatvorenih vrata u četiri oka i obzirom da i dalje sudovi u nekim predmetima prebacuju teret dokazivanja na žrtvu, to je vrlo teško dokazivo u takvim okolnostima. Uz striktnu primjenu zakona, teži zadatak je, po svemu sudeći, prevazići tradicionalizam i strah od vladajućih moćnika. Pričali smo o problemima diskriminaciji, nasilju, o položaju i na papiru jednakim pravima koja su sve osim zaista jednaka. A sada ćemo o uspjehu, ženama koje pomjeraju granice i hrabro kroče u takozvanom muškom svijetu. Recept, volja i trud. Rezultat istorijski, priznanja svjetska. U Bijeloj kući uz prisustvo prve dame Sjedinjenih Američkih Država i državnog sekretara stoji Ajna Jusić, psihologinja, aktivistkinja, dobitnica Međunarodne nagrade za žensku hrabrost, priznanje za snagu i vodstvo. Mislim da ovo je izuzetna prilika da ponovno pošaljemo poruku da su djeca rođena zbog rata ljudi koji moraju biti adekvatno prihvaćeni. Uspjeh, požrtvovanost, trud. Dobro isproban recept koji ruši predrasude. Ovo je Elbisa Ustamujić, Mostarka, profesorica emeritus, utemeljiteljka Fakulteta humanističkih nauka, dekanesa, rektorica itd. Nevjerovatan je bio entuzijazam studenata. A šta je rezultat? 76. u februaru smo mi promovirali na univerzitetu 118 diplomanata. Uz podršku pojedinaca na sistema. Šta je u kriznim vremenima potrebno? Da imaš neko znanje koje ti daje sigurnost, da imaš entuzijazam i da imaš bezgraničnu hrabrost. Kilimandžaro, najviši vrh Afrike, za mnoge nedostižne, ne i za Džanu Boloban, impozantan podvig za životni uspjeh. Divan je osjećaj kada uspijete. Nije uvijek poenta samo u tom vrhu. Najljepše su one priče koje se dešavaju do vrha i nazad. Joana nije samo sportistkinja. Mlada doktorica, vođa je sindikata, članica GSS-a. Jako je bitno da mi imamo svoje ciljeve, da znamo šta želimo, da radimo ono što volimo. I onda sve je moguće. Uz ljubav i podršku sve je moguće. Put vodi do Brčkog distrikta. Sa samo 10 godina po prvi put sam stala brčkom na jedan krov i osvojila prvi brčanski dimnjak. Ovo je Dajana Đurić, jedna od rijetkih dimnjačarki i žena koja se odlično snalazi u takozvanom muškom svijetu. Do skoro jedina djevojka u ovom poslu, sada inspiracija. Doskoro sam bila jedina djevojka dimnjačar, sada još imam jednu kolegicu u Mostaru. Ja sam evo na neki način nju i motivisala da sa svojim suprugom otvore jednu firmu u Hercegovini dole. Neobične, uspješne, jedinstvene. Za sve njih zajedničko je jedno, upornost. Svaki dan svojim potezima pokazuju da u sistemu kojim još uvijek vlada neravnopravnost, mogu i bolje i više, a nisu jedine. Svečanom akademijom u Domu kulture obilježena je 24. godišnjica Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. Događaju na kojem je bilo govora o postignutim rezultatima i budućnosti ove specifične administrativne jedinice u našoj zemlji prisustvovali su predstavnici lokalne, entitetske i državne vlasti te međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini. Brčko distrikt ponovo je označen primjerom suživota u Bosni i Hercegovini. Čelnici vlasti naglašavaju da su zadovoljni napretkom ove lokalne zajednice u posljednje 24 godine. Imamo ipak i stabilne institucije distrikta Brčko koje funkcionišu. Imamo bezbjednu situaciju, da tako kažem, zahvaljujući profesionalizmu policije distrikta Brčko, i mislim da se krećemo ka onom trenutku kada bi Savjet za implementaciju mira u Bosni i Hercegovini mogao da
proglasi da distrikt Brčko je zajednica koja funkcioniše trajno i da prestaju razlozi u potpunosti za angažman međunarodne supervizije. U historijskom budžetu ove lokalne zajednice izdvojeno je rekordni 120 miliona maraka za kapitalne projekte. Imamo pomaka praktično u svakoj sferi. Ova godina zaista treba da bude jedna od najuspješnije, ali prava renesansa razvoja Brčkog distrikta ja je predviđam za iduću godinu. Povodom dana distrikta puštena je u rad i nova dizalica nosivosti 27 tona. Ovaj značajan infrastrukturni projekat, finansiran kreditnim sredstvima Evropske banke za obnovu i razvoj i grantom Evropske unije, omogućit će povećanje kapaciteta jedine međunarodne riječne luke u Bosni i Hercegovini. Prevoz robe riječnim putem jedan je od najodrživijih načina samog transporta, a pored toga, naravno, želja nam je bila i da vratimo ekonomski značaj Luci Brčko, koja evo radi preko 100 godina. We are also supporting new waterworks in Brčko. Istovremeno, evo, radimo i na projektu unapređenja vodosnabdevanja na području distrikta gdje bi trebali da osiguramo bolju kvalitetu, unapređenje same vodovodne mreže i drugih aspekata koji će omogućiti adekvatnu uslugu za građane samog distrikta. Prije svečane akademije zvaničnici distrikta održali su sastanak sa šefom delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, Johanom Sattlerom. Glavna tema razgovora bila je predstojeća odluka Evropskog vijeća o otvaranju pregovora s Evropskom unijom i obavezama koje Bosna i Hercegovina i Brčko distrikt imaju na putu evropskih integracija. Dnevnik je završen. Kolega Dario Mehmedović vodi vas kroz blok sportskih novosti. Cijenimo vaše povjerenje. Doviđenje.